Sertifikat koji su mi uručili ambasador Evropske unije u Srbiji, njegova ekscelencija Emanuel Žiofrej, ministarka za evropske integracije, profesor dr. Tanja Miščević, predstavlja podršku u sprovođenju projekta Nova fiskulturna sala Fair Play za inkluziju, izjavio je gradonačelnik Šapca dr. Aleksandar Pajić za našu televiziju. Grad Šabac je kroz program EU Pro Plus dobio jedan od najvećih grantova koji daje Evropska unija. Reč je o sredstvima od 500.000 evra koja ćemo uz dodatna izdvajanja grada u iznosu od 360.488 evra uložiti u izgradnju fiskulturne sale u osnovnoj školi Vuk Karadžić. Veliko zadovoljstvo što smo samo u vrlo kratkom vremenskom periodu dobili novi sertifikat koji mi je uručio njegova ekscelencija Emanuel Žiofre, ambasador Evropske unije u Srbiji i ministarka za evropske integracije gospođa Miščević na jednom ceremoniji gde smo mi imali jedan od najvećih grantova koje Evropska unija daje, a za ovu salu smo dobili 500.000 evra pomoći za izgradnju ovog objekta koji gradu Šapcu nedostaje, odnosno nedostaje da bismo zaokružili jednu priču da sve obrazovne ustanove imaju sportske sale na teritoriji grada i zaokruživanjem ove priče mi dobijamo da će ovu salu koristiti kako učenici osnovne škole Vuk Karadžić, tako i učenici osnovne škole Sveti Sava i vrtića koji se nalazi u tom dvorištu. Naravno da smo ovu salu predvideli za inkluzivno uključivanje dece sa određenim psihičkim poteškoćama i invaliditetima u jedan normalan fizički rast i razvoj gde će im biti omogućeno da koriste ovaj sportski objekat. Pre svega mi smo poznati po baskinu koji je jedna inkluzija dece sa određenim vrstom deformiteta ili određenom vrstom invaliditeta i onih koji to nemaju. Znači, jedan pozitivan trend da svi zajedno igraju košarku, ona je nazvana baskin i to je nešto po čemu je grad Šabac prepoznatljiv i u evropskim razmerama postiže značajne rezultate. Ovogodišnja žetva pšenice i ječma